U organizaciji Kyokushinjitsu Saveza Srbije, Kragujevac će 16. maja biti domaćin MMA turnira. Biće to prvi put da se jedno takvo takmičenje održi u Kragujevcu, a prema rečima organizatora, gledaoci u hali Jezero imaće prilike da vide najmanje 5 borbi, sa realnom mogućnošću da taj broj bude i veći. U ringu će se pojaviti takmičari iz Srbije i inostranstva, a u periodu do početka turnira regionalna televizija Kanal 9 će gotovo svakodnevno u jutarnjem programu i u flešu predstavljati učesnike turnira. Treba istaći i da će prvi MMA turnir u Kragujevcu biti posvećen navijačkoj grupi Crveni đavoli, tako da će nositi naziv Otvoreni izazov Kragujevca Red Devils 1989. Beograđanin Miljan Jakšić će na otvorenom izazovu Kragujevca Red Devils ringu nastupiti u kategoriji do 80 kg. Do sada nije nastupao na nekom zvaničnom MMA takmičenju, tako da će u Kragujevcu debitovati u ovom svojevrsnom borilačkom triatlonu. Na putu do uspeha naspram sebe imaće veoma dobrog Novosađanina Nemanju Miloševića, a Jakšić veruje da će naporan i kvalitetan rad rezultirati pobedom 16. maja na ringu u hali Jezero. Ja sam Miljan Jakšić, 82. sam godište, imam 73-74 kg, visina 1,75 m, treniram Eclectic Fighting System, znači od 99. godine. Što se tiče takmičenja, znači ovakvog tipa, izlazim prvi put. Izlazio sam na neka, znači, sportska, da kažemo, više takmičenja. Prvi put radim nešto ovako, to mi predstavlja izazov. Što se tiče očekivanja, znači očekujem sve najbolje, znači treniram naporno i nadam se pobedi.